Zapadne zemlje strahuju da će nastavak isporuka oružja Kijevu ostaviti njihove armije bez neophodnih zaliha oružja, municije i vojne opreme, ocenili su kolumnisti Foreign Policy-a Jack Dutch i Amy McKinnon, pozivajući se na anonimni izvor iz NATO-a. Sada su svi poprilično zabrinuti, citirali su tog zvaničnika iz alijanse. U NATO-u su u toku diskusije kako da podrže članice čije zalihe padnu ispod nivoa potrebnog za ispunjavanje odbrambenih obaveza prema Severnoatlantskom sporazumu, posebno u situaciji kada je generalni sekretar alijanse Jens Stoltenberg najavio dalju pomoć Ukrajini, dokle god bude bilo potrebno. Uticajni američki list navodi da se u Vašingtonu također razgovara o tome da Bidenova administracija i saveznici treba da se bolje pripreme i povećaju proizvodnju za vojne potrebe. NATO ne planira da vodi ratove sa superintenzivnom upotrebom artiljerijskih sistema i velikim brojem tenkova i ispaljenih artiljerijskih granata. Zapravo nikada nismo bili spremni za takvu vrstu rata, rekao je Frederick Kagan, bivši saradnik u Američkom preduzetničkom institutu. Američki proizvođači naoružanja, koji sada imaju povećane porudžbine, strahuju da će se sukob u Ukrajini završiti pre nego što realizuju sve porudžbine, a evropski čak i ne žele da povećaju proizvodnju. U suštini oni govore, pokažite nam novac unapred, plaše se da će se rat završiti, da će narudžbine prestati, a njima ostati fabrike koje neće imati porudžbine, izjavio je bivši šef odeljenja u Pentagonu Mark Cancian.